Poštovani gledaoci televizije 5, assalamu alaikum. Dobro nam došli u još jedno naše ramazansko druženje sa nama dragim gostima. Danas sa nama u studiju gospodin Avdo Husejnović, novinar, publicista i autor doko, nekoliko dokumentarnih filmova. Dobro nam došli, assalamu alaikum. Pođer vas našao. Kako Hvala ste? Hvala. Izvolite. Hvala. Sa nama je da, također danas i major u penziji i pisac Hajrudin Delić. Gospodine Delić, dobro nam došli. Ja, Bože vas našli. Selam mali. Kako ste vi? Izvolite. Dragi naši gosti, evo, prije svega želim vam još jedan put izraziti dobrodošlicu i zahvalno što ste se odazvali našoj emisiji. Gospodine Huseinović, vi ste novinar, publicista i autor ste nekoliko dokumentarnih filmova. Posebno je značajno da imate jako želju da sačuvate istinu u dešavanjima na ovim prostojima. Da ne dozvolite da je prekrije tama zaborava. Kako uspjevate u toj borbi i šta je to što vas posebno motiviše u tome? Pa, nije s moje strane bilo ne da se bavim tim pozivom bavio sam s jednom sasvim drugom profesijom, sve je došlo i počelo iz nekog revolta i bunta, što skoro niko nije radio na taj način bilo šta, da bi se kroz video, kroz video dokumente, kroz formu dokumentarnog filma, sačuvala priča o jednom od najtežijih perioda u historiji naše države i našeg e, naroda. I onda sam tako uradio jedan, jedan a, film koji je zvao Van na Sarajeva i doživio je veliku gledanost i nakon toga, evo već 15, skoro 15 godina kako aktivno e, radimo to, e, I dalje smo, i, ka, kao je te 2009. kako ka, ka, ka smo bili prvi, o, 2008. stvari, I dalje smo faktički usamljeni u tom polju. Vrlo malo ljudi se, se, se bavi na taj način tom, tom tematikom. Baviti se produkcijom jedno, jedne takve vrste video, video priča danas je prilično teško iz prostog razloga što to nema što to nema prizvuk komercijale, a znamo kako funkcionišu danas, danas mediji. Ovaj, ali naša upornost i strajnost nijet i namjera da ostavimo tragu vremenu o, o ljudima, o narodu, o državi, o, o prelomnim danima za obstanak je jača i ona često uh, razbije sve barkade koje se postave na tom putu. Ono što je bitno za vas svakako da nestajete uh, u tom svom radu, znači nastavljate to i možemo reći da je na neki način postalo sastavni dio vašeg života, što nas jako raduje. Iz dana u dan vidimo vaše nove dokumentarne, uh, naglasiću posebno historijske filmove koji će ostati generacijama koje dolaze poslije nas i koji će nas naživjeti i imati istinu pred sobom. Hvala vam za tve, sve, sve, to što ste do sada uradili i što ćete ako Bog da u budućnosti uraditi. Hvala vam, malo lijepno vidjeti. Gospodine Delić, vi ste, evo kao što smo u najavi rekli, penzionisani major Armije Republike Bosne i Hercegovine, pisac ste, napisali ste nekoliko priča i objavili nekoliko romana. Vjerujem da imate zasigurno posebna ramazanska iskustva. Kakva su vaša sjećanja na Ramazan i Bajram? Pa kao prvo, ja bih htio da vam se zahvalim na pozivu i da poželim vašim gledavcima što lakše i pozda uh, kroz ovaj Ramazan prođu što lakše u zdravlju, u krugu svoje obitelji. Uh, pa ja kad pomislim na Ramazan iz nekog djetinjstva, prva asocijacija mi je uh, da sam kao dijete, kao najmlađi u porodici, uh, stali su me da idem gledat kad će se upaliti kandilji. Ovaj, jer od, u, u, inače sam iz Brčkog i tamo gdje, smo, gdje nam je kuća bila u to vrijeme nije bilo blizu džamije. Ovaj, nije se mogo čuti jezan, nego smo znači, na, na bijeloj džamiji mogli da vidimo kad se upale kandilji. E, I onda su iz ovih sporednih ulica izlazili na, na glavnu ulicu, uglavnom djeca. Okupili smo se i onda smo trčali ono, Uh, vikali kandilji, kandilji, evo ih i šta ja znam, na razne načine, jer u to vrijeme nije bilo ni televizija da ko danas objave uh, kad je po čak prikažu kako puca top, ovaj, uh, kad, kad treba ovaj, prekinu post. Znači, takva su vremena bila da se mogu rencati prema satu ili znači, na taj, mi smo na taj način morali. Sad, hvala Bogu, ima ovaj, tamo gdje je umene kuća bila jer je srušena ovaj, u toku ovog rata. E, ima džamija blizu u Dizdaroši koja je nekih stotinjak metara ovaj, od, od moje kuće. E, što je najljepše, Munara je ogrom, ogromna i imaju tako jako zvučenje da ujutru kad se čuje ezan, ustaju i oni koji hoće i koji neće da klanjaju. Ovaj, toliko je to snažno. Pa se čak i žalili i susjedne mjesne zajednice, Grčice i tamo Srbi, pa je dolazila komisija da snima, je li to previše decibela, međutim utvrdilo se da nije, nego je valja jutro i onda se to ovaj, tako jednostavno čuje. Tako, hvala Bogu, znači i sad mogu ljudi ovaj, da čuju iz tog okruženja mog kada, kada je jeftar. Znači, tad se nije moglo. Da. To su svakako evo, lijepe komparacije, lijepe uporedbe. Ja ću za naše gledalce, za one koji ne znaju, samo reći da ste vi brat rahmetli generala Rasima Delića našeg časnog gazije i zaista evo, čas mi je što imamo priliku i sa vama i sa gospodinom Huseinovićem razgovarati o ovim temama. Gospodin Huseinović, nekako ovaj vaš rad i ova sva vaša dijela koja ste do sada iznijeli pred javnost, nekako mi nemoguće ne ja da ne budu povezana sa vjerom, da ste vjerni čovjek, da imate evo, sve ovo što radite i jako želi da to prikažete. Šta za vas predstavlja mjesec Ramazana i koliko općenito vjera vama znači u svakodnevnom vašim radu? Pa Ramazan je nešto što ja, ja kada, kad razmišljam o Ramazanu, prva me asocijacija onih dana kad odlazi Ramazan i jedna nostalgija i, i možda onima koji koji ima koji ne postoje koji i onima koji nisu muslimani kad, bi objašnjavali da vi ne znam e, cijeli taj mjesec postite na taj način kako nam je pro, propisano i da vam je žao ti zadnji dana da do, jedan poseban u sebi osjećaj i nostalgije i sjete što, što će to za koji dan završiti se. Zasigurno da, da, da vas ljudi teško shvatili o tome, ali u istinu to je jedan period uh, u, u, godini. Ja uh, na Facebooku imam jednog uh, dragog prijatelja koji svaki dan od, od, od Bajrama već krene uh, objavljivati uh, 300 360 dana je do Ramazana, pa tako, iz dana u dan objavlja 359, 380 i ovaj... I od tog dana, ovaj, prateći njega, e, faktički počinje ta čežnja za, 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 za novim Ramazanom i, i nada, nada da ćemo ga doživjeti. E, u istinu mjesec kao što što to ja veliki Alim kaže mjesec inventure duša mjesec mjesec uh, kada insan nađe vakta za sve znate živimo živimo 300 na sva uh, te teško teško da možemo jednom danu neke programirane ili planirane obaveze završiti. Ali baš u tom mjesecu vrati se bereket u, u, u vremenu i nađe se vremena i ja recimo zasigurno znam da sam uh, radeći neke stvari u, u Ramazanu uh, možda, možda u tom kreativnom smislu bar, bar to, to je moje lično mišljenje dosegao neki vrhunac baš, baš jer, jer, jer nisam, nisam imao drugi obaveza i uglavnom sam se fokusirao i, i, i kažem u tom mjesecu osjeti se posebno nadahnuće koje, koje je naravno posebno inspiruše čovjek. Dalo, daje dodatnu snagu. Tako. Ima jedna izreka koja kaže kada bi svaki čovjek koji nije praktikovao post samo jedan dan osjetio slast čekanja iftara i on bi postio. Gospodine Delić, vi ste nažalost imali jedno veoma teško iskustvo, možemo reći žalosno i tako bili ste zatvorenik tri logora u toku agresije na Bosnu i Hercegovinu. Kako ste vi provodili Ramazan u toku proteklog rata, odnosno agresije? Pa kao što znamo i agresija praktično na Bosnu i Hercegovinu je krenula nakon Bajrama, koliko se ja sjećam. Da kao trećeg je bio Bajeram, nisam siguran baš. Prvi dan je prijela bez Ja, uglavnom, ovaj, tako je krenulo. Ovaj. Ja kao, kao dijete mislim da sam prvi put sa deset godina ispostio ono, čitav Ramazan. Do tad je bilo ono štiklanje. Postiš pa ono jedeš malo pa onda kao nastaviš ono kako se sve sa djecom radilo. Ovaj tako da sam to praktikovo ovaj i kasnije ovaj, u toku toku rata naravno bilo bilo je teže ovaj u smislu nedostatka hrane u smislu nesigurnosti međutim ljudi su uvijek nalazili načina onaj koji je htio ovaj nalazili su načina i sredstava da da nekako naprave tu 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 večeru ta ta iftar da protekne ovaj u, u u najboljem redu, da, da se okupi porodica onoliko koliko se može. Ovaj, pored toga, mislim da su u tom periodu ljudi bili, ako hoće da kaže bolji, na neki način. Valja nas je ta nevolja natjerala da budemo bolji, da, da se pomažemo, da... Na primjer, ako dobiješ nekakve konzere ili nešto, gledaš da daš nešto svom komši i prvom. I, i što kaže Avdo, bilo je tu i neki neke, neke nafake koja je nevjerovatna, za, za, koju čovjek ne može pomisliti, da, da, da može da dođe u takvom periodu kad smo mi bili zatvoreni zbog geografije naše sa dva neprijatelja, sa istoka, sa zapada, gdje je pored municije i drugih sredstava znači za borbu, nije, dolazila ni, ni hrana kako treba, ali eto, bilo je neki konvoja, bilo je nešto. Čak čak ova, i ovaj i nekakvi rođendani djeci uspijevala se napraviti nekakva torta koja koliko ko je lična na tortu, ovaj, bez, bez jaja, malo tene, samo je bilo šećera i brašna, ali eto nešto se je pravilo. Znači, ljudi uvijek nađu načine ukoliko žele. Ovaj, uh, u to vrijeme, u vrijeme rata, kada, kada u svakom trenutku čovjek može da pogine, kada izađe na ulicu, mada u suštini moja mati je lana cijela govorila kao smrti je bliža nego jaka, odnosno kragna. Za vratom, ovaj. To prema hadisu poslanika. Da, da, da. Ma eto, ja sam to čuo od matere kao dijete, ovaj. Dobro ste dati dakle, Da, ona je bila baš vjernik, onaj pravi vjernik. Uh, u vrijeme kad to nije bilo baš popularno biti vrije, vjernik. I onaj je otac, ovaj. I onda, onda čovjek, uh, to je period nekako kad čovjek počne razmišljati o sebi. O, o tome ko je, šta je. Uh, o tome koji je njegov smisao. Uh, uglavnom mnoga sebi pitanja postavlja i u, u, baš u tom vremenu kad je čovjek u teškoći, ovaj, uh, mnogi, mnogi ljudi se i vratili vjeri praktično u, u, to vrijeme uh, jer su shvatili da uh, koliko god oni željeli da pokažu da su dobri ljudi, da su uh, uh, korisni za svoje društvo, našao se neko ko će da ih ubija samo zato što su muslimani. I neki su zato i odlučili da budu muslimani. Da. Interesanta priča, zaista. Ja jednog ja, ja, kod e, na vaše pitanje, pa... E, radio sam film o Bijeljini, zove se Ubijeni prirodnom smrću, i onda sam snimao intervjuje sa bivšim logorašima Logora Batkovića. Između ostalog, u Logoru su bila dvojica imama, e, Ruvejde Efendija Jahić, imam sa Cadivića i Osman Efendija Kavazovića. I, imam iz uh, Brezova polja. Bregu, bregu. Da, da. zato znam. E, I oni on, on, on su pričali u intervju, i, i to imao u filmu, uh, mjesec Ramazana u logoru u Batkoviću, I, i kaže postili smo, iako hrane faktički nije ne bilo, iako su to bile neke oskudne, o, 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 oskudne namirnice koje su dobijali, t, vrlo brzo su logora, svi logoraši smršali, I, i, i sećaju se da, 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 su jednog dana išli, dio logoraša, išao na prinudne radove negdje u Semberiji. I onda su bošnjakinje koje su još živele u Bijeljni, uh, e, znale kad dolazi taj autobus koji voza logoraše kroz Bijeljnu na radove. I potplatile su e, srpske stražare, zaustavili ih i kuple, kuple ovaj, dio namirnica potplatli da je donesu u logorašma i kažu da su da su prvi dan Ramazana u logoru Batković iftarili to što su im te naše žene iz posla poslali. pričali su čak da su i klanjali đenaze unutar logora ubijenim logorašma I, i da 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 su redovno obavljali namaz kako su to prikrival to je to je jedna jako za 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 zanimljiva i potresna uh, priča Koju, jedna od onih koje, koje se uvijek baš ga Evo, ja ću reći, zaista zanimljiva jedna priča vaša iz razloga što sam upravo htio to pitanje da vam uputim. Evo, za naše gledalce, oni ne znaju da uopće mi nismo nikakva pitanja dogovarali. Evo, isto kao da sam ovaj znao da ćete nešto o tome pričati, htio sam da nam prepričate, nam navedete neki događaj obzirom da vas na neki način smatram jednom uh, hodajućom enciklopedijom kada je u pitanju uh, saslušanje priča ljudi koji su preživjeli genocid i razne, razne zločine. Ima jedna, priča, da, ima jedna, da, ima jedna priča, sad kad sam bio u Danskoj, priča je moj dragi prijatelj Samr Zametica. I on, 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 je, on, je živio do, do, početka agresije obileć. I A ima veze sa, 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 vjerom, sa, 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 sa današnjim danom i o čemu pričamo. I u neka doba su uspjeli obezbijeti sebi izlazak sa okupirane teritorije prema Crnoj Gori. I dobili su lažne papire, kupili su lažne papire. On je tada imao 15 godina. Cijela poroca sjeda u autobus da dođu do Nikšića, pa će iz Nikšića za Sanđak probati, pa onda iz Sanđaka probati za Makedoniju, tako. To, to bili su već poznati pute kojim su naši mohađeri iz Istočne Hercegovine, Istočne Bosne išli sa okupiranih područja, spašavali gole živote. I kaže imamo sve u redu, ali imamo jedan problem. Imaju, ima nanu svoju koja neće da skine dimi. I onda mi svi ubjeđujemo, ne, ne, možeš vidi bit će punktova, bit će svega obuci, bilo šta. ona kaže, ja neću da skinem dimi, ja je nosim od, od malehna i ja ću takva. Od, I ako nećete to, ostavite me, ja ću ostati, ja neću ići. I kaže, na kraju smo morali pristati da, da i ona sjedne u autobus. Takva u zimljama, ništa ona nije promijenila. I dolazimo na jedan od na tih najrigoroznijih punktova gdje skidaju ljude, ubijaju ljude. Sva se dešava, tu je taj pogranični dio između, između Istočne Hercegovine i, i, i Crne Gore. I sad ono pripričava, kaže, ulazi, ulazi srpski vojnik koji pregleda dokument. I naravno, kad ja imam Ja imam srpsko ime prezme da dajem, dajem, dajem neki dokument i gledam kaj je na Anu. Prva asocijacija je da, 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 će, da će nju izvesti, da će isprovocirati ta ta, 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 njena tradicionalna naša nošnja i kaže vidimo na usnama da ona nešto uči. Pretpostavljam kaj je da uči ajto, u kursi jer je redovno svaki dan najčešće učila ajetel kursi. Kaže, onda se dešava jedna scena koja je, koja je neobjašnjiva, kaže. Pored nje prolazi taj srpski policajac, ne primjeći uopšte. Prošao je pored nje kao da je prazna stolica bila. Kaže, i tako je Nana, kaže, prošla cijeli taj okupirani dio u svojim dimjama. Da, zaista je to osjećajna priča sa puno emocija. Evo, hvala vam što ste nam podijeli tu priču da i naši gledalci je čuju. Evo, gospodine Delić, i vi ste, kao što smo spomenuli, bili nažalost u tri logora. Imate li vi neku zanimljivu priču iz tog perioda? Evo, kad ja ovdje već spomenuo, ja Efendiju iz Brezovog polja znam, jer sam 40 dana bio u Brezovom polju. Znači, prvo sam borao u Partizanu, to je sportsko društvo Partizan, dvorana u kojoj sam ja čak i trenirao košarku. Prvo su nas tu zatvorili, po sredini ovako još uvijek bila mreža za odbojku, neko je zadnji koje igra igrao odbojku tu na Partizanu. Brčko je inače bilo poznato po odbojici i, uh, i dan danas je prvak u svim kategorijama se tiče odbojke. Uh, I kad smo ušli u tu dvoranu, uh, znači u koju sam ulazio maltene svaku veče ovaj, da treniram, s jedne strane su bile žena i djeca, s druge strane i muškarci, ali je bilo i, i mlađih ovako, gotovo djece. Ovaj. I Nakon toga smo u Brezovo polje. To je bio nekakav otvoreni tip logora u Brezovom polju gdje smo se morali dva puta dnevno prijavljivati. Nakon toga ovaj su nas pokupili sve, znači i mještane Brezovog polja, muškarce, sve u dvoranu. Žene su otpremili negdje, a nas autobusima odvezli u Luku. I htio bih da spomenu Efendiju iz razloga što je on, ovaj, kad god dolaze ovi nekakvi njihovi, nazovi inspektori koji su tu ukli ubijali ljude, ovaj, on se prvi odmah javljao jer znao je da će njega da, da izvode. Ovaj. Bio je pun duha. Ovaj, kad nije imao šta raditi, on je radio sklekove i šta ja znam, tako neke stvari što, što je nama podizalo na neki način moral. Ja sam na tu temu napisao roman, ovaj drugi roman koji se zove Na vodi. Radnja je smještena u Brčko i tretira period prije rata u toku rata, odnosno logore i nakon rata. Gdje je jedan mladi čovjek iz perspektive, znači deset godina nakon rata, on priča o vremenu prije rata, kako su se družili, kako malo te ne nisu znali ko je ko, ovaj, nije, nije razlikovo ko je koji ko je Hrvat po, po imenu i što ja znam po tome ovaj muslimani se ipak prepoznavali mada u to vrijeme i muslimani su dali imena ovaj, djeci da teško je bilo prepoznati ovaj da li je musliman ili nije i ovaj, on, on, on odlazi u taj logor prvo poglavlje je hangar ta brčanska luka je jedina luka u Bosni i Hercegovini gdje se vršio pretovar koksa na primjer za Zenicu ili šta ja znam drugi stvari iz brodova i postoji veliki hangari. Ja mislim kad su nas stavili u taj hangar, bio nas je 500 možda znači, mještani iz ovaj, Brezovog polja, brčaci koji su bili tad u Brezovom polju i i susjednog, nakon nekog vremena i susjednog hangara koji je također nekad bio pun ono što je ostalo bošnjaka živih, ovaj, premjestili su u naš također hangar jer im je lakše bilo čuvati kako su izgledali ti ljudi kad su oni njih, ti 50-ak, možda i manje ljudi, kad su oni njih ovaj, doveli, stavili u naš hangar, to kad čovjek vidi, znači pogled im uvijek bježi, nikad ne gledaju tačno u oči, smrdili su na... Jer nisu mogli prati, oni nisu bili svjesni toga. Kasnije ću ja to doživjeti, znači da ti ne možeš da se operes, ne možeš da se... Ono, ostane osnovu higijenu, da održavaš. U WC, ako treba da ideš, mora stati u red. Bio je jedan WC tamo neke kancelarije gdje ti čekaš po dva sata, čekaš i više da dođeš na red, da odeš u taj WC. Ali to je najmanji problem, najveći je problem što u bilo koje vrijeme dolaze, do, do, dolaze ljudi sa so fronta, nekakvi ovaj, njihovi borci, tako zvani, ovaj, i biraju koga će da pretuku, koga će da ubiju, Pored njih tu je bio normalno onaj dežurni Adolf koji je upravljao lukom. Goran je da, Goran Jelisić. Monika, Monika koju sam poznavao kao dijete. Ranko Češić kojeg sam poznavao sa basketa, takođe Brčak. I to je nevjerovatno da ti ljudi koji su ti bile komšije, koje tu Moniku sam znao kao dijeta, znao njenu mater, znao njenog brata, kasnije će kole, njen brat biti upravnik Luke, a postavio ga je uh, Adolf uh, Goran Jelisić jer je hodao sa Monikom. Ovaj, zabavljao se ono, sa Monikom. Je da, Mo Monika Da, je, Monika jeste. Ovaj, napravila strašne zločine od jedne no, djevojčice. Da, djevojčica, djevojčica Monika. Praktično napravila strašne zločine. Ovaj, uh, uglavnom, znači, poznavao sam sve te ljude. Uh, znam da je Goran Jelisić bio iz uh, okoline, one negdje iz Bijeljine, tamo i da je dolazi u Brsku, ja ne znam da li je u srednju školu išao ili šta je. Uglavnom, on je zapamtio neke Brčake. Ja znam po tome, prva noć u Partizanu, kad su oni ušli, prvo su oni maltretirali tukli, onda je došao Goran i izabrao je koga će da koga će da tuče, koga će da izvede, da ubije. Zato sam ovu, ovaj roman napisao u ja formi jer je veoma teško, opisati koliko god ja pričao, a ovdje je imao iskustva, uh, puno ljudi su mu pričali uh, šta su doživjeli, kako je to teško. Ali koliko god riječi bile moćne, teško je to opisati koje je to stanje kad ti znaš da je neko ušao i da dolazi, da može da, da izvede, da te maletira. Ne, samo što će te ubiti. Lijepo je ako će on uzeti pištoj, puca tebi u glavu i ti se riješio. Nego je problem što uh, ja sam se više plašio mučenja tog i kao i njegova nana koju, koju spominje on, ovaj, ja sam se u trenutku, kad su ta, u tom prvom pogledu što spominjem, kad su dva ta vojnika sa crvenim beretkama ušli da biraju deset ljudi za rad, mi tad nismo znali da biraju ljude za rad. Sjetio sam se svi sura koje sam kod dijete naučio, a koje da budem iskren, nisam primjenjivo, bio sam u Savjezu komunista, to je bilo normalno nekad. U srednjoj školi sam bi primljen, pa sam ovaj, na akademiji takođe. Moraš biti u Savjezu komunista. To je bila vojna akademija. Da, vojna akademija, tenčka vojna akademija u Zagrebu. Međutim, ovaj, kad se čovjek nađe u tvojoj poziciji da mu je teško ili priziva majku ili Boga. Ovaj, I, I, vjerujte, ovo je istina. Ja, e, obzirno sam puno čitao. U trenutku kad oni ulaze i biraju te, ja se sjetim e, jednog lika e, bro, koji je bio rob e, od dijela Isak Bašavi Singer, e, ovaj, gdje je on opisao jednog jevreja koji je našao se u poziciji tog roba i koji se vraća vjeri. Tako sam i ja u tom trenutku, zašto sam se ja sjetio baš tog dijela u tom trenutku, evo neko bi se sjetio nečega drugog. Ovaj. Ja sam se sjetio toga i kažem, u trenutku sam sjetio svih sura koje sam kod dijete naučio do, do neke desete godine. Ovaj. To je nešto ne, nevjerovatno. Ovaj. I, I, meni je to pomoglo u smislu da mm, činilo mi se kad proučim sure, neku suru da, da sam zaštićen, da ja imam nekakav zid oko sebe, da, da meni ne može ništa desiti jer jednostavno nisam ništa kriv. Drugo, pomolio sam se svevišnjim da mi pomogne i vjerujte, ja, ja sam, za razliku od mnogih drugih, veoma lako prošao kroz te logore. U smislu, nisam imao težih posledica, jer dešavalo se izvedu čovjeka, polome ga toliko da je bolje da, da su ga ubili nego, nego što su ga vratili. I tako neke stvari. To je, Uvano, zaista, to je da. jedno ovaj, iskustvo traumatično, ovaj, Ali eto, hvala Bogu, čovjek sve ovaj, sa vjerom u, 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 Boga ovaj, sve nekako proživi i, ostane normalan donekle. Ovaj, vrati se ovaj, u nekakvu normalu. Normalno to, to ostaje zauvijek, ali, ali normalno nema tih trauma kao neposredno nakon izlaska iz logore. Tako je, hvala vam. Evo što ste podijelili s nama tu priču, ostali ste jaki, snažni, iznijeli ste sva, sav taj teret i naravno ono što je bitno u ovoj našoj emisiji, istakli ste glavnu poruku, a to je ta poruka vjere koliko vam je značila. I evo, gospodin Husejnović, hvala i vama što ste podijelili tako lijepe priče, naravno tužne, ali nadamo se da će biti i lijepih nekada. Svakako vaši dokumenti će ostati u historiji. Hvala vam, poštovani gosti. Hvala vam. Poštovani gledalci televizije 5, pratili ste još jedno izdanje preivtarskog programa. Sa nama u studiju su bili Avdo Husejnović, novinar, publicista i autor dokumentarnih filmova. Također sa nama je bio i Hajrudin Delić, pisac, general u penziji. Ostanite uz program televizije 5, mi nastavljamo sa ramazanskim programom. Vidimo se ako Bog da uskoro. Esalamu es alaikum.